A SIPA ponovo u akciji na području Sarajeva, Zvornika i Bihaća. Policijski službenici za istragu i zaštitu proveli su akciju Oskar i slobode lišili 8 osoba zbog postojanja sumnje da su u periodu od juna do decembra 2014. godine vršili neovlašteni promet opojnim drogama. Osobe lišene slobode u okviru ove akcije sumnjiče se da su kao pripadnici organizirane kriminalne grupe kontinuirano u periodu od juna do decembra 2014. godine vršili neovlašteni promet opojne droge heroin i skank sa područja Makedonije, Crne Gore i Kosova na područje Bosne i Hercegovine i šire, a s ciljem pribavljanja protivpravne imovinske koristi. Policijski službenici Državne agencije za istrage i zaštitu također su izvršili pretrese objekata na 10 lokacija na području Sarajeva, Zvornika i Bihaća. Prilikom izvršenih pretresa pronađeno je i privremeno oduzeto najmanje 1050 grama praškaste materije koja svojim izgledom asocira na opojnu drogu heroin, oko 800 grama smjese za miksanje narkotičkog sredstva, precizna digitalna vaga, veća količina pribora za miksanje i pakovanje narkotičkih sredstava, kao i drugi predmeti koji mogu poslužiti kao dokaz u daljem postupku.